أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم A kada im se rekne, slijedite Allahovu objavu, oni odgovaraju, nećemo, slijedit ćemo ono na čemu smo zatekli pretke svoje. Zar i onda kada im preci nisu ništa shvaćali i kada nisu na pravome putu bili? Zabranjuje vam se strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo, a ne u Allahovo ime, i što je udavljeno i ubijeno, i što je strmoglavljeno i rogom ubodeno ili od zvijeri načeto, osim ako ste ga preklali, i što je na žrtvenicima žrtvovano, i zabranjuje vam se gatanje strijelicama. To je porok. Danas su nevjernici izgubili svaku nadu da ćete vi otpasti od svoje vjere. Zato se ne bojte njih, već se bojte mene. Sada sam vam vjeru vašu savršio i blagodat svoju prema vama upotpunio. I zadovoljan sam da vam islam bude vjera, a onome ko bude primoran, kad hara glad, bez namjere da učini grijeh, Allah će oprostiti i samilostan biti. A kada im se kaže, pristupite onome što Allah objavljuje i poslaniku, oni odgovaraju, dovoljno nam je ono što smo od predaka naših zapamtili. Zar i ako preci njihovi nisu ništa znali, i ako nisu na pravome putu bili? Oni govore, ova i ova stoka, i ti usjevi su zabranjeni. Smiju ih jesti samo oni kojima mi dozvolimo, tvrde oni, a ove i ove kamile je zabranjeno jahati. Ima stoke prilikom čijeg klanja ne spominju Allahovo ime, izmišljajući o njemu laži, a on će ih sigurno, zbog onoga što izmišljaju, kazniti.